Dobrodošli. Sutra na Kosovu diplomatska petorka, premijer Kurti. Bitno je da oni koji nisu znali, znaju da shvate ko je sada Srbija. U Prizrenu održan skup u povodu 20-godišnjice smrti Alije Izetbegovića. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Sutra na Kosovu boravit će diplomatska petorka koja će zatražiti od Kosova i Srbije da se smanje napetosti i nastavi proces normalizacije odnosa. Te je tim povodom reagirao i premijer Kosova Albin Kurti. Sutra ćemo saznati šta će tražiti od Kosova i šta će ponuditi. Mogu reći da nema normalizacije bez sigurnosti. Bezbjednost Kosova treba da bude prioritet državnih institucija, naroda i društva u cijelosti, naveo premijer, dodajući kako se na tome radi danonoćno. Nakon ceremonije polaganja kamena temeljca za obdanište u selu Godac, opština Štimlje, premijer je naveo da je za Kosovo, demokratiju i region od vitalnog značaja, da oni koji nisu znali ko je Srbija, sada to konačno shvate i da je Srbija ta koja treba da bude sankcionisana. Uvijek smo bili konstruktivni, posvećeni, kreativni. Na našoj strani nema apsolutno nikakve krivice ili odgovornosti, jer Kosovo i Srbija nemaju normalne odnose, naglasio je Kurti. Premijer je rekao da su zahtjevi policije prioritet njegove vlade, a istovremeno je poručio da treba da postoje klasifikacije kako se ne bi stvorila nejednakost za ovu kategoriju, te da je za rješavanje ovih zahtjeva. Premijer je još jednom pohvalio posao koji su obavili pripadnici policije Kosova na sjeveru zemlje. Američki predsjednik Joe Biden dočekuje evropske lidere Charlesa Michela i Ursulu von der Leyen u Washingtonu danas na samitu kojeg bi trebalo biti poslata poruka jedinstva o sukobima u Gazu i Ukrajini. Samit Evropska unija Sjedinjene Američke Države se održava u pozadini globalnih kriza sa borbama u Ukrajini i sa ratom kojeg je Izrael objavio Hamasu nakon napada 7. oktobra. Američki i evropski lideri će biti spremni da predstave ujedinjeni front, nastojeći da ojačaju svoje strateško partnerstvo. Predsjednica Evropske komisije, Ursula von der Leyen, je prethodno rekla da je stvaran rizik šireg regionalnog sukoba zbog rata između Izraela i Hamasa. Vidjeli smo kako su arapske ulice pune bijesa širom regiona. Dakle, rizik od regionalnog prelivanja je stvaran. Zapadni Balkan će biti jedna od tema oko koje će se raspravljati na samitu. Potvrdili su diplomatski izvori u Briselu, uključujući dijalog Srbije i Kosova te situaciju u Bosni i Hercegovini. Ovo je drugi samit Sjedinjenih Država i Evropske unije od kako je Joe Biden preuzeo predsjedničku poziciju. Rezolucija Evropskog parlamenta o oružanom sukobu u Banskoj identifikuje odgovornost Srbije za eskalaciju tenzija. Ocjena je nemačkog eurozastupnika Reinharda Butikofera. To je možda najsnažnija i najodlučnija rezolucija koju je Evropski parlament prihvatio u nekoliko godina po pitanju i jasno identifikuje odgovornosti Srbije za eskalaciju tenzija, napisao je Butikofer na platformi X. Evropski parlament je usvojio jučer rezoluciju kojoj je osuđen napad od 24. septembra, a od Evropske unije se traži da ukine sankcije Kosovu i uvede sankcije Srbiji, ukoliko se dokaže njena povezanost sa navedenim napadom, dok je Brisel potrebno da promijeni pristup dijalogu. Evropski zastupnici su na Banskoj opisali kao užasan teroristički napad dobro organizovanih srpskih paravojnih formacija. A zbog sukoba na Bliskom istoku kao i rata u Ukrajini, premijer Hrvatske Andrej Plenković je izjavio da posljedice sukoba već se osjećaju u cijeloj Evropi i sve su sigurnosne službe budne da prate cijelu situaciju intenzivnije nego što je uobičajeno. Sigurnost je podignuta i u Bosni i Hercegovini. Ruska agresija na Ukrajinu traje već više od godinu i pol, a uz teroristički napad Hamasa na Izrael već ima velike posljedice na cijelu regiju, saopštio je premijer Republike Hrvatske Andrej Plenković, dodajući da ubistva profesora u Francuskoj te napad u Briselu u kojem su ubijena dva švedska navijača također su uticali na podizanje stupnja bezbjednosti. Razlog ovoga je terorizam, prijetnja terorizma i kontekst Hamas-Izrael, odluka Italije, i gotovo pa automatizam Slovenije, to ne samo prema Hrvatskoj, nego prema i Mađarskoj. Dakle, ovo je širi kontekst, više zemalja poduzima takve stvari. Mislim da ga trenutno trebamo sagledati kao jednu privremenu mjeru. Ovo je nešto što se, recimo to tako,
načelima i pravnom okviru šengenskog prostora događa, ne jednom, ne samo jednoj zemlji, nego događa se mnogima i događa se inače u konačnici. Zbog toga i postoje ovakve odredbe u šengenskom zakoniku koje su predviđene za ovakve situacije, ali uvijek je bitno naglasiti njihov privremeni karakter. Davor Božinović, ministar unutrašnjih poslova Republike Hrvatske, razgovarao je sa slovenskim kolegom o vraćanju kontrola na granicu s Hrvatskom u Luksemburgu, da zemlje pooštravaju sigurnost kako bi spriječile novi val terorističkih napada. Brojevi ilegalnih migranata u Sloveniji su puno manji nego prije mjesec dana. I to je još jedan, ako hoćete, još jedna potvrda toga da ova odluka koju je donijela Italija, onda Slovenija prema Mađarskoj i Hrvatskoj je motivirana prije svega zabrinutošću zbog mogućih terorističkih napada. I zbog toga očekujem da ćemo u dogledno vrijeme svi skupa raditi na tome da jednostavno vratimo stvari tamo gdje im je mjesto. I sigurnosne agencije u Bosni i Hercegovini podigle su razinu pozornosti u svijetlu prijetnji od terorističkih napada od kojih strahuje Europa, a uslijed bojazni od prelijevanja krize s Bliskog istoka izjavio je ministar sigurnosti Bosni i Hercegovine Nenad Nešić. Otvaranje graničnog prijelaza Rafah između pojasa Gaze i Egipta, preko kojeg je bilo planiran dopremanje pomoći za Gazu, je danas odgođeno. Preko graničnog prijelaza Rafah je trebala biti dopremljena humanitarna pomoć za Gazu iz Egipta, u kome boravi generalni sekretar UN-a Antonio Guterres, koji je pozvao Hamas na hitno i bezuslovno oslobađanje talaca, a Izrael da odmah omogući neograničeni pristup humanitarnoj pomoći kako bi se osigurale najosnovnije potrebe ljudi u Gazi. Civili u Gazi očajnički trebaju usluge i zalihe, a za to nam je potreban brz, neometan humanitarni pristup. Trebamo hranu, vodu, lijekove i gorivo odmah, poručio je Guterres. Inače, Grčka pravoslavna crkva, koja je bila sklonište stotinu raseljenih Palestinaca u Gazi, je pogođena tokom noći izraelskim vazdušnim napadom, saopštili su iz Jeruzalemske pravoslavne patrijaršije. Zdravstveni zvaničnici Gaze rekli su da u napadu ima poginulih. Izraelska vojska kaže da je dio crkve oštećen u napadu na komandni centar militanata i da razmatra incident. Povodom obilježavanja 20-godišnjice od smrti prvog predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića na komemorativnim skupovima u Bosni i Hercegovini šire, govorilo se o liku i dijelu ovog državnika, mislilaca, filozofa, pisaca i humaniste. Udruženje Mladih Adet organizovala je u prizemnu tribinu i tako odalo počast Rahmetli Aliji Izetbegoviću. Priču u cijelosti u narednim Mostovima. U prisustvu poštovalaca lika i dijela Alije Izetbegovića, mislioca i državnika Bosne i Hercegovine, u prizemnoj organizaciji nevladine organizacije Mladih Adet priređena tribina. O Rahmetli Izetbegoviću su govorili historičar Eldar Uka, dok su se videoporukama obratili predsjednik SDA Bakir Izetbegović te Enes Đunuzović, novinar i publicista iz Sarajeva. Dragi gosti, cijenjeni prisutni, draga omladino, dobrodošli na obilježavanju 20-godišnjice preseljenja prvog predsjednika Bosne i Hercegovine, Rahmeta Alije Izetbegovića. Na samom početku mi dozvolite da vam prenesem srdačne selame porodici Izetbegović iz Sarajeva za Prizren i sve Bošnjake Kosova. Također i za sve ostale narode koji teže ka miru na Kosovu. Zbog tehničkih problema i ograničenosti, gospođa Sabina nam se neće pridružiti. Bivši predsjednik predsjednika Bosne i Hercegovine i aktualni predsjednik SDA će nam se obratiti putem video snimka koji se obratio studentima Gazi Husrebegova biblioteke i medrese, te isti snimak poslao nama. Također i Anes Đunuzović, sekretar mladih muslimana. Život Alije Izetbegovića su obilježile borba za slobodu i očuvanje identiteta Bošnjaka, ali i borba za demokratiju i celovitu Bosnu i Hercegovinu. On se borio za slobodu i to je plaćao visokom cijenom koja je uključivala zatvorske kazne, naglasio je historičar Eldar Uka. Šta je amanet Alije Izetbegovića? Koji je amanet Alije Izetbegovića ostavio nam? Zapravo nama mladima. Alije Izetbegović, kada posjetite njegov mezar, njegov kabur na Šehidluku Kovači u Sarajevu, na mezaru postoji jedan natpis i to je natpis koji ovako glasi: velikim Bogom se kunemo da robovi biti nećemo. Zapravo, ovo je za nas najozbiljniji amanet
koji je predsjednik Rahmet Alija Izetbegović ostavio. Zbog svojih političkih opredeljenja i djelovanja za vrijeme bivše SFRJ Jugoslavije, dva puta je Izetbegović bio zatvaran i osuđivan. Njegova ustrajnost i borba, djela koje je ostavio iza sebe u vrijeme komunizma, agresije i poslijeratne obnove Bosne i Hercegovine, primjer su današnjim i budućim generacijama. I tada već Alija Izetbegović, to je negdje 89. godina, on tada već ima 64 godine. Danas, a i tada sa 65 godina, ide se u penziju, dobijate penziju, mirovinu i odmarate. Tek tada nastaje ta borba i nastaje žrtva Rahmetli Izetbegovića i svih tih ljudi oko njega koji vode tu borbu od Drugog svjetskog rata. Borbu za nacionalnu svijest, za kulturu, za tradiciju, dakle ono što je na određen način bilo gušeno. Na Kosovu tokom vikenda sunčano i toplo, temperaturu od minimalnih 9 do maksimalnih 25 stupnjeva Celzijusa prema podacima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, Nacionalni institut za javno zdravlje Kosova saopštio da je u jezeru Badovac. Nacionalni institut za javno zdravlje Kosova i regionalne kompanije Vodovod Priština nastavit će da prate kvalitete vode, o čemu javnost biti blagovremeno obaveštena. Ovo su bile vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Eternik, Matić.